Milena Zupančić je zvezda nekadašnje Jugoslavije. Ova pozorišna i filmska glumica ima veliki broj nagrada, ali još veći broj prijateljstava širom eksiju prostora koja je brižljivo negovala svih ovih godina uprkos svemu. Ovih dana priprema predstavu Cement u Beogradskom dramskom pozorištu. TV lica kao sav normalan svet. Subota u 14:15 na Prvom.